bilo kasno. Topić, dobar blok Vukovića, zakucava Andreja Vuković. U tom kriterijumu i selektirani, dakle, da budu i tehnički, ali i atletski na visokom nivou sada. Međutim, Alavidze je promašio ceo koš i evo konačno jedne prilike za kontru Zvezde. Topić ide sam do kraja i možemo reći nose selekciju Beograda u ovom. Topić još jednom pokušava da napadne u ranoj fazi ove akcije, ali ništa od toga. Topić na kraju sve sam završa. Delovali u malopređašnjoj kontri Beograda. Topić sada iz driblinga uzima i pogađa trojku. Vidjet ćemo da li će Topić sada ne žure. Trebalo bi da imaju još jedan posjed. Topić. Snašao se Topić, asistencija. Ispred njega Omer Suljanović, igrač koji je sinoć pružio sjajnu partiju za Beograd. A udvojen duge ruke Gačića i otvara se kontra za Topića. Munjevito je Topić ovo istrčao. Napad crveno-belih. Pomaže Alavidze, nesporazum u odbrani Beograda. Ovde nije ništa svirano, Mišić je uhvatio loptu, 2-3 na jedan kontra i Topić za sada 20 poena, tek sada Topić uspeo. Vratio je Jorović Avlijaša u petorku, momak sa brojem 6, Topić ovde menja ritam, odlično je Topić. Samo 5 sekundi još za ovaj napad, moraće Topić da uzme stvari u svoje ruke, Topić za 3 poena. Napad na petu asistenciju Sivasa. Topić, Gagić za 3 poena, ide trojka Lazara Gagić u timu Zvezde. Izvešće černi aut Mišić, čeka se uručenje za Topića, naravno. Topić, sjajna školska kretnja. Mu je Mišić u blok preuzeo je u odbrani David Mirković. Spreman Sivas tu da pomogne Topić u prodoru. Gačić izvodi aut. Topić za 3. Ide i ova trojka Topić.